Osim Stanka Subotića, apelacioni sud je u ovom predmetu između ostalih oslobodio i nekadašnjeg direktora uprave carina Mihalja Kertesa, inače bliskog saradnika bivšeg predsjednika Jugoslavije Slobodana Miloševića. Stanko Subotić se prema ovoj optužnici teretio da je bio na čelu grupe koja je organizovala šverc cigareta iz Makedonije u Srbiju tokom 1995. i 1996. godine i prodavala ih pravnim i fizičkim licima. Na taj način je, kaže optužnica, Subotićeva grupa oštetila budžet Srbije i stekla protivpravnu imovinsku korist u vrednosti od više desetina miliona evra. Subotić je dva puta osuđen u specijalnom sudu. Prvostepena presuda je glasila da je osuđen na 6 godina zatvora, ali je ona poništena u apelacionom sudu. Prema drugoj prvostepenoj presudi koja je doneta prošle godine, svi učesnici ove grupe, a i Stanko Subotić, su oslobođeni što zbog nedostatka dokaza, a što zbog zastarelosti predmeta. Stanko Subotić se 7 godina krio van Srbije od pokretanja istrage koja je i optužnice koja je podignuta protiv njega 2006. godine. U Srbiju se vratio tek posle promene vlasti 2013. godine, kada je sudu položio jemstvo od više od pola miliona evra. Prethodno je u više navrata nudio jemstva sudu, čak i do 5 miliona evra, ali je sud sva ta jemstva odbijao. Inače, i pored postojanja poternice, Stanko Subotić je slobodno živeo i radio u Švajcarskoj, a 2008. godine je bio priveden u Moskvi po poternici iz Srbije, ali Rusija je tada odbila da ga izruči Srbiji jer nije priznavala niti prepoznavala krivično delo zloupotrebe službenog položaja za što je Subotić bio optužen na početku u Srbiji.